U današnjem video radu analiziram kako napreduje modernizacija glavnih borbenih tenkova M84 u Vojsci Srbije. Naime, kako sam već najavio u poslednjem shorts videu na ovom kanalu, na prikazu naoružanja i sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije Zastava 2024 je bilo prikazano 10 modernizovanih tenkova M84 na nivo AS1, AS2. Iako je javnost često zbunjivana sa označavanjem nivoa modernizacije tenkova M84 u Vojsci Srbije, za sada se sigurno zna da je urađena modernizacija na nivo AS1, a da se paralelno ona nadograđuje na nivo AS2, kako je to već 2020. godine najavio zamenik ministra odbrane zadužen za materijalne resurse Nenad Miloradović. Svaka od ovih faza ima određen broj podsistema koji donose unapređenja iz oblasti zaštite. Iz aktuelnih sukoba se vidi koliko je bitno popraviti zaštitu tenka i koliko je neophodna odgovarajuća protivvazduhoplovna zaštita. Miloradović navodi da u prvoj fazi ima 9 novih podsistema na modernizovanom tenku, a u drugoj fazi još 12. Svaki od novougrađenih podsistema je u ispitivanjima individualno proveren, pa se sada radi integralno ispitivanje tenka kao celine sa svim podsistemima u pravim, realnim borbenim uslovima. Prema izjavi ministra odbrane, uložit će se napori da svi srpski tenkovi ili najveći broj tenkova M84 bude modernizovan na nivo da može da koristi novu municiju i tehničke rešenja i da bude u stanju da se nosi sa bilo kojim tenkom u našem okruženju. Konstruktorske ispitivanja modernizovanog tenka M84 AS1, AS2 prema rečima Miloradovića su obiman poduhvat koji podrazumeva veliki broj modernizovanih i dodatnih podsistema na tenku, čija je namena povećanja nivoa zaštite tenka protiv najsavremenijih tipova protivoklopnog naoružanja, kao i povećanje situacijne svesti posade i opremljenosti komandira tenka. Osim komandno-informacionog sistema i odgovarajućih komunikacionih i računarskih sistema, tenk je opremljen i novom daljinski upravljanom borbenom stanicom, koja mu u borbi pruža znatno veći nivo zaštite i borbene efikasnosti. Modernizacija glavnog borbenog tenka M84 na nivo AS2 podrazumeva još nekoliko novih podsistema koji dodatno i značajno unapređuju sposobnosti tenkova u Vojsci Srbije. Ovom modernizacijom je značajno unapređena situaciona svesnost svih članova posade tenka, posebno komandira, njegovim sistemom za osmatranje 360 stepeni oko vozila i daljinski upravljanom borbenom stanicom koja ima poseban sistem za upravljanje vatrom. Na tenku su modernizovane oklopna i optoelektronska zaštita, montirane su nove gusenice i cev topa, a urađena je potpuna digitalizacija mesta komandira, nišandžije i vozača tenka. Pored topa u kalibru 125 mm sa automatskim punjačem kao osnovnog naoružanja, opremljen je ispregnutim koaksijalnim mitraljezom PKTM kalibra 7,62 mm, kao i upravljanom borbenom stanicom sa mitraljezom Zastava M87 kalibra 12,7 mm. Sistem za upravljanje vatrom tenka se sastoji od 4-kanalne sprave za nišandžiju koju čine termovizijska kamera treće generacije, svir kamera, optički kanal i laserski merač daljine, dok komandir tenka je raspoložen sa stabilisanom panoramskom spravom, opremljenom termovizijskom kamerom treće generacije, CCD kamerom i laserskim meračem daljine, koji omogućavaju hunter-killer način rada. Ovaj način rada podrazumeva da ako komandir tenka uoči povoljniji cilj za gađanje od nišandžije, on može preuzeti komandu i dejstvo tenkom. Takođe, sistem upravljanja vatrom kod modernizovanog tenka M84 raspolaže digitalnim meteosenzorom i stabilisanim hidrauličnim servo sistemom koji obezbeđuje veliku preciznost vatre iz pokreta. Modernizacija domaćih tenkova M84 jedna je od najvažnijih stavki u petogodišnjem planu opremanja Vojske Srbije naoružanjem
i opremom iz pogona domaće namenske industrije i trebalo bi da se završi do kraja 2026. godine, a ovim tempom modernizacije to znači da neće biti modernizovano više od 2 bataljona ovih tenkova. Prvi pomaci u pokretanju serijske modernizacije voznog parka glavnih borbenih tenkova u Vojsci Srbije su napravljeni već pre 2 godine, a modernizovani domaći tenkovi trebalo bi da drastično povećaju borbene sposobnosti po sve 3 glavne taktičko-tehničke karakteristike glavnih borbenih tenkova: pokretljivost, oklopna zaštita i vatrena moć. Uz navedene glavne pravce modernizacije tenkova M84, dodat je i segment povećanja situacione svesti celokupne posade tenka, pa je sa svim navedenim unapređenjima tank M84 u samom vrhu modernizovanih glavnih borbenih tenkova u svetu. Sve u svemu, ova modernizacija tenkova je svakako opravdana, jer ih Vojska Srbije ima više od 200 u svom arsenalu, a svakako treba naglasiti da je i vrlo povoljan odnos uloženih novčanih sredstava naspram dobijenih unapređenja svih taktičko-tehničkih parametara modernizovanog tenka M84. Jedino je ostalo nejasno koliko će ukupno biti modernizovanih tenkova M84 nakon završetka programa njihovog osavremenjavanja. Pošto cena ovakve modernizacije ne iznosi više od 1.000.000 evra po tenku, to znači da bi najbolje bilo modernizovati ceo vozni park tenkova Vojske Srbije, jer je cena finansijski povoljnog kineskog tenka VT4, koji sam predstavio u svom video radu, $3.000.000. Kada se izvrši poređenje sa aktuelnim glavnim borbenim tenkovima nemačke i ruske proizvodnje, koji se danas koriste na bojištima 21. veka, ali u njihovoj najnovijoj varijanti koja se sada nudi za prodaju kupcima na svetskom tržištu naoružanja, onda je navedena razlika još drastičnija. Naime, procena je da je cena novog nemačkog glavnog borbenog tenka Leopard 2 u varijanti A7 13 do 15 miliona evra, dok je izvozna varijanta ruskog tenka T-90M Proboj 3, koji se danas koristi u ruskoj specijalnoj operaciji, varijanta T-90 MS, košta oko $5 miliona. To znači da se navedena domaća modernizacija tenkova više puta isplati, a dobijaju se slične sposobnosti kao kod novih tenkova, izuzimajući tu jedino aktivnu zaštitu koju tank M84 nema ni posle modernizacije.